Kinološko društvo BIK Svrljig organizuje četvrtu međunarodnu izložbu pasa CAC Svrljig 2012. Izložba pasa održat će se u subotu 29. septembra na sportskom centru Pastirište. Po programu izložbe uvođenje pasa trajaće od 8 časova do 9:30. Ocenjivanje će trajati od 10 do 13 časova, a proglašenje pobednika očekuje se u 13 sati i 30 minuta. Za sve prvake rasa, parova i grupa, kao i za prva tri mesta na izložbi, obezbeđeni su pehari. Na izložbi će suditi Mirko Marković, Nenad Nedeljković, Dragan Krstić i Marija Radovanović i delegat Mahmud Aldagistani.